Interno raseljena i izbjegla lica koja su na korišćenje dobila stanove u Dubokom Potoku moći će da ih otkupe pod uslovima definisanim odlukom o načinima otuđenja stanova u javnoj svojini koja će se kao osma naći na dnevnom redu naredne 30. sednice Skupštine opštine Vrnjačka Banja koja je zakazana za sredu 29. januar. Plan detaljne regulacije romskog naselja u Gračacu, kojim bi trebalo da budu rešeni komunalni problemi ovog naselja, biće prva tačka o kojoj će odbornici lokalnog parlamenta raspravljati. Pred njima će se naći i lokalni akcioni plan zapošljavanja u Vrnjačkoj opštini, koji je usklađen sa planovima zapošljavanja mladih i osoba sa invaliditetom, kao i lokalni akcioni plan za uspostavljanje rodne ravnopravnosti i godišnji operativni plan za odbranu od poplava na rekama drugog reda. Na dnevnom redu 30. redovne sednice Skupštine naći će se programi poslovanja sa finansijskim planovima, ustanove Centar za socijalni rad, Kulturni centar, turističke organizacije, biblioteke dr. Dušan Radić, sportskog centra, zatim javno-komunalnog preduzeća Banjsko zelenilo i čistoća, Crvenog krsta i predškolske ustanove Radost. Na predstojećoj sednici lokalnog parlamenta naći će se i odluka o izmenama i dopunama odluke o doprinosu za uređenje građevinskog zemljišta, kao i odluka o izmenama i dopunama plana opšteg rasporeda mesta za postavljanje montažnih objekata i opreme na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Direktan televizijski radio prenos obezbediće Vrnjačka radio televizija.